Želimo vam dobro večer. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku kratak pregled vijesti. Mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije ustoličen je na svečanoj svetoj arhijerejskoj liturgiji u Cetinskom manastiru, a ustoličenju je činodejstvovao njegova sveto srpski patrijarh Porfirije. Patrijarh Porfirije i mitropolit Joanikije ušli su sa pancernom zaštitom u Cetinski manastir. Dočekani su u porti Cetinskog manastira sa uzvicima Dostojan i sa omiljenom pjesmom blaženo počivšeg mitropolita Amfilohija Ječam žela. Sveštenici u Cetinskom manastiru dočekali su patrijarha Porfirije i mitropolita Joanikija. Mitropolit Joanikije, koji je danas ustoličen u Cetinskom manastiru, izjavio je da je sve učinjeno da zbog tog svečanog čina ne bude podjela, a da će trebati vremena da one budu uklonjene. Na Dvorskom trgu na Cetinju policija je intervenisala i razdvojila okupljene ekstremiste u više grupa. Crnogorski mediji navode da je više puta bačen suzavac kao i šok bombe. Policija je razbila barikade koje su ekstremisti postavili, a jedan od njih je i savjetnik crnogorskog predsjednika Veselin Veljović. Veljović je danas proveden u policijsko auto na Cetinju. Policija je saopštila da su neredima na Cetinju povrijeđena dva policajca, a 8 osoba je privedeno. U Republici Srpskoj u poslednja 24 časa zaraza virusom korona potvrđena je kod 92 osobe od 283 testirane, a od posljedica virusa preminulo je 9 pacijenata, saopšteno je iz Instituta Srpske za javno zdravstvo. U Istočnom Sarajevu nisu potvrđeni novi slučajevi zaraze. U Republici Srpskoj od virusa korona hospitalizovano je 463, dok se na respiratoru nalaze 44 osobe. U banjalučkim mjesnim zajednicama Goleši i Kola danas je služen parastu za 47 poginulih i nestalih boraca Vojske Republike Srpske u odbrambeno-otadžbinskom ratu, izjavio je predsjednik boračke organizacije Banja Luka Goran Rogić. Rogić je rekao da je parastu služen za 15 boraca iz Goleša i 32 iz Kola. Samo ukoliko čuvamo uspomenu na lik i dijelo naših boraca, onda čuvamo i ono što smo zajedno stvorili, a to je Republika Srpska, rekao je Rogić. Parastu su prisustvovali članovi porodica poginulih boraca, nekadašnji borci Vojske Republike Srpske, predstavnici grada Banja Luka, Subnora i 3. pješadijskog Republika Srpska puka, oružanih snaga BiH. U nastavku emisije Puls grada govorimo o aktuelnostima u gradu Istočno Sarajevo. U mjesnoj zajednici Tilava u opštini Istočno Novo Sarajevo danas je održan tradicionalni 3. skup generacija pod nazivom Tilava 2021. Cilj organizovanja ove manifestacije je okupljanje bivših i sadašnjih stanovnika mjesne zajednice Tilava. U okviru skupa generacija Tilava 2021 položeni su vijenci na spomen ploču poginulim borcima mjesne zajednice Tilava u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Treći tradicionalni skup generacija sjajna je prilika za druženje i uživanje svih onih kojima je Tilava bila i još uvijek je dom. Predsjednik organizacionog odbora skupa generacija Tilava 2021 Milan Maunaga istakao je da ga raduje činjenica što svake godine na taj skup dolazi sve više ljudi. Maunaga ističe da je kroz Tilavu posljednjih 30 godina prošlo mnogo ljudi, neki su svoje utočište za vrijeme i nakon ratnih dešavanja u BiH pronašli upravo u Tilavi, ali kako je rekao, i oni koji su se iselili iz te mjesne zajednice uvijek se rado vrate. Kao i svake godine organizovana su sportska takmičenja i veselje uz bogatu trpezu. Moram da kažem da mi je zaista drago, evo treću godinu za redom organizujemo druženje i zaista mi je drago što se svake godine, odnosno iz godine u godinu, sve više i više ljudi odazove. Moram da kažem da je kroz Tilavu u proteklom ratu prošlo mnogo ljudi, mnogo izbjeglica, mnogi ljudi su ovdje ostali da žive, neki su i otišli. I lijepo je kada se ti ljudi nakon 10-20 godina vrate ovdje upravo na ovaj skup koji je prije svega ima za cilj i okupljanje tih ljudi, ne samo tih, nego naravno i stanovnika Toplika i Tilave, a i šire. I kroz razna sportska nadmetanja, turnir u fudbalu, basketu i stonom tenisu, želimo da ih okupimo i da se i dalje družimo, da pokažemo da je Tilava lijepo mjesto za život, što se i posljednje 3 godine recimo imamo nagli porast mlađih bračnih parova koji naseljavaju ovo područje i žele da naprave svoje kuće ovdje, da osnuju svoje porodice. Kažem, jer je zaista mjesto lijepo za život, 4 km udaljeno od grada, mirno, povučeno, a blizu ste gradske sredine. U okviru skupa generacija Tilava 2021 položeni su vijenci na spomen ploču poginulim borcima mjesne zajednice Tilava u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Ovaj minutom čutnje i polaganje vijenca odali smo počast našim sve 100 ljudi iz Tilave i Toplika, odali smo dakle počast i hvala im. Oni su svoj život ugradili u Republiku Srpsku i
da nije bilo njih, ko zna šta bi bilo. Više mladih bračnih parova znači veće ulaganje u mjesnu zajednicu Tilava. Milan Maunaga, predsjednik organizacionog odbora Skupa generacije Tilava 2021, ističe da će se u narednom periodu pristupiti radovima na rekonstrukciji kanalizacione mreže, zašto su, kako Maunaga ističe, dobili obećanja načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo Jovana Katića i gradonačelnika Istočnog Sarajeva Ljubiše Ćosića. U emisiji Puls grada govorimo o sportu. U humanitarno-sportskoj manifestaciji Trojka iz bloka koja je sinoć održana na basket terenu u parku Gavrilo Princip u opštini Istočno Novo Sarajevo, prikupljeno je 9.000 maraka za pomoć višečlanoj porodici Dimić iz Pala. Organizatori ove manifestacije bili su Humanitarno udruženje Srbi za Srbe, a tehnički organizatori Košarkaški klub Slavija i Košarkaški klub Igman. Sport i humanost u jednom, tako bi se ukratko mogla opisati Trojka iz bloka. Učesnici ove humanitarno-sportske manifestacije istakli su da je osnovni cilj učešća da se pomogne porodicama kojima životne okolnosti nisu bile naklonjene. Ovo je fenomenalna prilika da pomognemo porodici sa Pala i stvarno svi želimo da učestvujemo u toj pomoći. Ja učestvujem negdje od 2015. godine Trojka iz bloka, mislim, ovo je... Naravno da je cilj da se skupio pare za ugrožene porodice, svi smo tu da pomognemo. Da što više ljudi da se znači, da bude masovnije svake godine i da pomognemo onima koje pomoć ne potrebno. Pa nemam očekivanja, bitno je da smo pogodili humanitarnu kutiju, ono zbog čega smo ovdje svi. Učestvujemo to od 2017. godine, redovno sam tu i ne bih propustila. Moj utisak je da je najbitnije da humanitarno pomognemo, još nisam štirao i nadam se da će što više trojki pogoditi. Predstavnik organizacije Srbi za Srbe Marko Maunaga istakao je da se Trojka iz bloka po peti put održava u opštini Istočno Novo Sarajevo, te izrazio nadu da će ovaj sportski događaj u budućnosti biti još masovniji. Do sad je pomognuto 12 porodica u Istočnom Sarajevu, vrijednost pomoći je 72.000 maraka. Do sadašnji odziv na turniru i sponzora i privrednika u Istočnom Sarajevu, u Istočnoj Lidži je jako dobar. I ovom prilikom želim da se zahvalim svim ljudima koji su prepoznali našu organizaciju kao izvor humanosti u ovom gradu i koji podržavaju, kao što smo rekli, već petu godinu za redom ovaj turnir. Također ovom prilikom želim da se zahvalim našim tehničkim sponzorima Košarkaškom klubu Slavija i Košarkaškom klubu Igman. Kao što vidite, šaljem jednu jako lijepu sliku u svijet gdje na turniru imamo preko 200 djece trenutno i preko 100 prijavljene djece iz ta dva Košarkaška kluba. Tehnički organizatori Trojke iz bloka Stefan Stanić iz Košarkaškog kluba Slavija i Marijana Šehovac iz Košarkaškog kluba Igman zahvalili su učesnicima ovogodišnje humanitarno-sportske manifestacije za iskazanu humanost i učešće u ovom događaju. Već 5 godina unazad smo klub koji upravo ove humanitarne sve akcije podržava, radimo jedne dobre stvari za našu lokalnu zajednicu, pokušavamo da kod naše djece provodimo tu jednu humanitarnu stvar, što je sigurno zadatak naš trenera, tako da najveći. Ovo je već šesta porodica koju pomažemo ispred organizacije, tako da smo prezadovoljni svim urađenim do sada. Odlučili smo da pomognemo ovaj humanitarni događaj na način da smo doveli veći dio članova kluba, neki 70-80 dječaka i djevojčica. Pored toga imamo također veliki broj njih se i prijavio. Mislim da je ovo stvarno i super prilika i način da se pomogne onim koji je najpotrebnije. U humanitarno-sportskoj manifestaciji Trojka iz bloka, koja je održana na basket terenu u parku Gavrilo Princip u Istočnom Novom Sarajevu, prikupljeno je oko 9.000 maraka za pomoć višečlanoj porodici Dimić iz Pala. Od Bekašice bi imali jedinstva iz Brčkog. Aktuelni BiH šampioni osvojile su danas prvo mjesto na memorialnom odbojkaškom turniru Veselinka Slijepčević-Obradović, koji se igra u čast prerano preminule bivše odbojkašice ženskog odbojkaškog kluba Jahorina iz Pala. Turnir se igrao tokom čitavog vikenda, počev od petka uveče, kada su takmičenje otvorile domaćin Jahorina, dočekavši ekipu Luke Bar, koja je na ovom turniru zauzela drugo mjesto. Treće mjesto osvojile su domaće Jahorinke, dok je posljednje četvrto mjesto pripalo ekipi Crvene zvezde iz Beograda, koja je na turnir došla u dosta podmlađenom sastavu. Najbolja igračica turnira je Ivana Radović, rođena Sokončanka, koja nosi dres aktualnog BiH šampiona Bimal jedinstva.
Trener ženskog odbojkaškog kluba Bimal jedinstvo iz Brčkog, Smail Pezerović, izrazio je zadovoljstvo zbog osvajanja turnira kao igre protiv renomiranih šampionskih ekipa. Jedan od organizatora memorialnog odbojkaškog turnira Veselinka Slijepčević-Obradović i trener ženskog odbojkaškog kluba Jahorina Danilo Tadić rekao je da je publika ove godine imala priliku da pogleda odličnu igru renomiranih ekipa iz Bosne i Hercegovine i regiona, te da je međunarodni karakter turnira ove godine potvrdio i odbojkaški savez BiH. Ipak, prema njegovim riječima, najveće zadovoljstva domaćinima predstavlja činjenica da niko nije povrijeđen i da su gosti ponijeli samo lijepe utiske iz Pala. Predsjednik ženskog odbojkaškog kluba Jahorina Branislav Blagojević rekao je da je ovaj turnir zapravo praznik odbojkaškog sporta, čiji je cilj da u odbojci uživaju i takmičari i publika, te zahvalio lokalnoj zajednici i ostalim sponzorima na podršci u organizaciji memorialnog odbojkaškog turnira Veselinka Slijepčević-Obradović. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da se ovim turnirom završavaju slavske svečanosti opštine Pale, jer je najznačajniji za paljansku lokalnu zajednicu, te zahvalio organizatorima što svake godine uveličaju slavske svečanosti ovim memorialom. Memorialnom turniru prisustvovao i predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo Branko Koroman, istakavši da će grad u budućnosti još intenzivnije podržavati rad ženskog odbojkaškog kluba Jahorina. Podsjećamo, Veselinka Slijepčević-Obradović rođena je 20. marta 1990. godine u Sarajevu. Odrasla i živjela je na Palama gdje je završila osnovnu i srednju školu. Diplomirala je kao prva iz svoje generacije na Pravnom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu, a krasile su je najljepše vrline. Dugo godina se bavila odbojkom i bila je član ženskog odbojkaškog kluba Jahorina. Iznenada je preminula 5. maja 2018. godine. U emisiji Puls grada jedna informacija. Na Palama će sutra biti održan okrugli sto povodom obilježavanja 9. septembra, dana sjećanja na žrtve NATO bombardovanja i agresije na Republiku Srpsku. Na okruglom stolu o temi NATO agresije na Republiku Srpsku učestvovaće dekan Filozofskog fakulteta na Palama, istoričar Draga Mastilović, srpski književnik i književni kritičar Nedeljko Zelenović i novinar Branislav Ilić. Okrugli sto biće održano u Kulturnom centru u 19. časova, a organizator je Narodna biblioteka Pale. Za kraj emisije pogledajte kako teku radovi na izgradnji ulice kod Gradske uprave Istočno Sarajevo. Zgrada je završen, a večeras od 20 časova u programu televizije Istočno Sarajevo pogledajte reportažni zapis o prelijepim mjestima opštine Rogatica. Ponovo smo sutra sa vama od 18 časova i 30 minuta. Hvala za pažnju i ugodno večer.